Pogon fabrike Hatiba, koja se nalazi u hali nekadašnjeg Imposa, otvorili su predsednik opštine Knjaževac Milan Đokić i rukovodstvo kompanije Hatiba DOO. Srbija je jedna od najbrže rastućih ekonomija u Evropi. Ona trajno jača svoju mrežu sporazuma o slobodnoj trgovini i funkcionalni je most ka Evropskoj uniji, Rusiji, Turskoj i drugim zemljama. I tako se pozicionira kao ekonomski otvorena i veoma atraktivna zemlja, istakao je Jorg Markus Fik, direktor Hatiba DOO. So I came to Serbia through a personal contact because I believe. Gospodin je izabrao da sarađuje sa ljudima u Srbiji iz razloga zato što u suštini on gradi ceo svoj odnos poslovni na poverenju i u Srbiji je pronašao ljude kojima može da veruje. Kada je odlučio da investira u Knjaževcu, suma koja je u početku bila jeste 1,2 miliona. 50% celog kapaciteta proizvodnje bi išao za nemačko tržište uglavnom, a ostalih 50% je predviđeno za srpsko tržište. Stopa nezaposlenosti u Knjaževcu se značajno smanjuje, a u prilog tome govori i podatak da je pre 4 godine bilo 4300 nezaposlenih, a danas je taj broj znatno manji i iznosi 2700. Otvaranje ove fabrike je od velikog značaja za kompletnu lokalnu zajednicu, rekao je predsednik opštine Knjaževac Milan Đokić, dodajući da je privredna aktivnost živa na teritoriji opštine Knjaževac. Posle mnogo meseci pripremnog perioda koji je bio mukotrpan, došli smo do finalizacije i otvaramo nekoliko fabrika u bukvalno 10 dana. Pre neki dan smo otvarali kompaniju SCS, sada otvaramo nemačku investiciju, kompanija Hatiba. U petak ćemo otvoriti još jednu fabriku iz drvoprerade. Svi oni upošljavaju od 50 pa do 150 radnika i svakako da upošljenje 300 radnika sa teritorije opštine Knjaževac znači i tekako mnogo i mnogo većim opštinama od Knjaževca koji ima 30.000 stanovnika. Ovo će značiti jako mnogo i za opštinski budžet i za bolji standard građana. Stopa nezaposlenosti u Knjaževcu se značajno smanjuje. Pre 4 godine smo imali 4300 nezaposlenih, sada ih imamo 2700 i to dovoljno pokazuje o tome koliko je živa privredna aktivnost na teritoriji Knjaževačke opštine, koja je inače poznat upravo po sektoru razvijenih malih i srednjih preduzeća, i mi želimo da napravimo imidž atraktivne lokacije za investitore kako iz Knjaževca, tako i Srbije, pa i iz inostranstva. Ovom prilikom je istaknuto da Knjaževac nudi izvanredne uslove, a to se pre svega odnosi na infrastrukturu sa dobrom razvijenom putnom mrežom, brzim pristupom Evropskom koridoru 10, kao i letovima ka i iz Nemačke, iz Niša i Beograda.